Dobar dan, ja sam Irina Damjanović i danas vam pričam o sunđerima, odnosno spanđiz. I kad se kaže sunđeri, obično se misli na ovaj sunđer za kupanje. Međutim, u sunđere spadaju i mnoga druga živa bića koja nisu za kupanje, a možemo ih naći u moru poput ovih ovde, ili, na primjer, ovih ovde, ili čak ovog ovde jednog slatkovodnog sunđera. Ono što već možete na osnovu slika da zaključite jeste da su oni vodene životinje. Zapravo na ovo vodene sam mislila, da su životinje, to ću vam dokazati, nadam se, do kraja ovog video predavanja. I ima ih negde oko 10.000 vrsta, što je zaista veliki broj, i to 10.000 opisanih vrsta, znači poznatih nauci. E sad da vidimo kome carstvu pripadaju, rekao smo, životinjama. Za one koji nisu pogledali video o klasifikaciji, najbolje bi bilo da to sada urade, da bi im cijela priča bila jasnija. Dakle, ako ukupan živi svet podelimo na 5 carstava, to je kao 5 spratova na ovoj kući, i ovaj ovde sprat je carstvo životinje. Na svakom spratu postoje sobe, odnosno prostorije, koje odgovaraju nivou klasifikacije, to je tip, odnosno phylum, i sunđeri zauzimaju čitavu jednu tu prostoriju, sobu, odnosno čitav jedan tip je odvojen za sunđere, a samo poređenje radi, svi mekušci su jedan tip, ili čak svi hordati gde spadaju naši kičmenjaci, odnosno mi kao kičmenjaci, sve to čini jedan tip. Znači, toliko su sunđeri posebni da su izdvojeni na onaj rang posebnosti kao i kičmenjaci, i to kičmenjaci sa još nekim društvom. E sad da se vratimo samom sunđeru i kako on izgleda. Ono što smo primetili jeste da je pričvršćen za podlogu. I s jedne strane je pričvršćen, sa druge strane ima nekakav otvor, i ako bismo ovde presekli jedan zid, zavirimo da vidimo šta ima unutra. Imaju nekakve ćelije, imaju ovde neke ćelije na površini koje su više pločaste, unutra imaju neke ameboidne ćelije, imaju nekakve iglice, imaju neke ćelije sa kragnom, odnosno takozvane hoanocite. Te ćelije sa hragnom imaju bičeve, ti bičevi stalno rade i u stvari pomažu da voda struji kroz sunđer i da tim strujanjem vode se poveća količina vode koja prolazi pored tih ćelija, a ta voda u stvari nosi hranu sa sobom. Hrana su mikroskopski sitne bakterije i alge, odnosno neki planktonski organizmi kojima se ove ćelije hrane, pa ih one ovako hvataju, prave nekakve hranljive vakuole i šalju ih dalje. Ovo nam govori da su u stvari sunđeri heterotrofni, što ih negde i svrstava u carstvo životinje. Dakle, evo ih ove ćelijice sa kragnom, one tako rade, voda ulazi kroz pore sunđera, radom ovih ćelija ta voda jako brzo izlazi, čak za 2 sekunde prođe kroz sunđer, i zato kažemo da se sunđeri hrane filtriranjima. Da vidimo druge osobine živih bića koje sunđeri poseduju, pošto ovako izgledaju prilično neživo na prvi pogled. Dakle, rekli smo, hrane se filtriranjem. Izbacivanje štetnih materija, disanje, odnosno razmene kiseonika, ugljen dioksida i nadražljivost, to se sve svodi na pojedinačnu ćeliju. Znači, one nemaju nikakve organizovane čak ni tkiva, a kamoli organe i organske sisteme. Ovo je isto trenutak za one koji ne poznaju nivoje organizacije da pogledaju drugi video o tome. Što se tiče kretanja, kreću se jedino ovi bičevi na ćelijama, a sunđeri su pričvršćeni za podlogu. E sad, ova priča o tome da nemaju tkiva ima još jednu dodatnu zanimljivost. A to je ako bi sunđerove ćelije prosejali kroz sito i razdvojili ih potpuno i ostavili u vodi, što su naučnici u više navrata i uradili, ti sunđeri, odnosno te njihove ćelije, su počinjale da se organizuju i da se udružuju ponovo i da ponovo formiraju novi sunđer. I to čak posle nekoliko sati, da bi posle kog dana mi imali jedan mali sunđer, i to sa organizovanim onim otvorom na vrhu. Ova sposobnost naziva se regeneracija, odnosno da se ponovo obnovi telo, ali ovaj nivo regeneracije postoji samo kod sunđera. Poznat nam je gušter, kome može da izraste rep, ali ne može nikako od repa da se obnovi ceo gušter. A vidite ovde šta sunđer može. E sad smo došli do još jedne osobine živih bića koju nismo propratili kod sunđera, a to je razmnožavanje. Pošto su tako prosti i jednostavni, njima je vrlo lako da jednostavnim umnožavanjem ćelija naraste tu još jedan pupoljak i da tako dobijemo nove sunđere, pa onda ovako izgledaju kao nekakvi buketi. To je bespolno, odnosno asexual reproduction, i naziva se pupljenje, jer se ovo ovde zovu pupljuci, odnosno sponges are producing buds. Međutim, kod sunđera prvi put u evoluciji nastaje i polno razmnožavanje.
odnosno sexual reproduction, što podrazumeva formiranje spermatozoida, jajnih ćelija, odnosno polnih ćelija koje se spajaju i tako se u stvari potomstvu dobijaju nove osobine koje su jako važne za opstanak vrste, znači kombinovanje osobina majke i oca. S tim što sunđeri, evo ovde na ovoj slici imamo je sunđere koji ispuštaju spermatozoide, koji onda dospevaju vodom do jajnih ćelija u nekom drugom sunđeru. Tu se dešava oplođenje, oplođenjem nastaje larvica koja pliva zatim kao plankton kada dospe na podlogu, odnosno na morsko dno ili večno, iz nje se razvija novi sunđer. Dakle, ovo je polno razmnožavanje od tako jednostavnih organizama, polno razmnožavanje. I da se vratimo ovoj slici, ono što, o čemu nismo pričali, to su ove bodlje koje čine sunđerov skelet, to su zapravo skeletne iglice ili spicules, i njih ima na različitih veličina i oblika, one sunđeru daju čvrstinu, a naučnicima pomažu da identifikuju vrstu sunđera o kojoj je reč. Jer se međusobno razlikuju i te spikule mogu da naprave ovako divne oblike ili ovako uvećano što ste verovatno vidjeli u prodavnicama školjki kada ste šetali morskom obalom. Međutim, nemaju svi sunđeri ovaj čvrsti skelet, neki imaju organski skelet, kao što ovaj sunđer za kupanje, pa onako mekan i prijatan. On je od kolagena. To je još jedna materija koja je specifična za životinjsko carstvo. I da se podsjetimo o čemu smo pričali kod sunđera, kako su građeni, da žive pričvršćeni, da se hrane filtriranjem, da imaju ove specifične ćelije sa hranom, da imaju neverovatnu moć regeneracije, da se razmnožavaju polno i bespolno i da imaju skelet organski i neorganski, odnosno ovaj čvrsti i mekani. I ono što još toplo preporučujem jeste jedan divan i kratak dokumentarni video na Vimeu o sunđerima, koju možete pogledati čak i odavde.